uveliko pripremamo naš četvrti naučno-stručni skup Holi 3, holistički pristup u vaspitanju i obrazovanju, koji će biti održan sredinom oktobra i aktivnosti su uveliko u toku, prijave su stigle i mi smo vrlo zadovoljni brojem prijavljenih učesnika, znači onih koji dolaze sa svojim stručnim radovima. Imamo preko 40 učesnika koji dolaze da saopšte svoje radove, rezultate svojih istraživanja, svoje prakse i to je nešto što nam govori da polako Holi 3 postaje skup sa tradicijom. I skup koji očigledno uživa ugled u našoj zemlji. Mi se nadamo učesnicima iz inostranstva, iz Republike Srpske, iz Makedonije, ali, kažem, i ovi učesnici koji su se do sada prijavili garantuju da će skup biti barem na nivou po kvalitetu onog koji je bio prethodni